Značaj regionalnog razvoja prepoznat je u Ustavu Republike Srbije koji obavezuje državu da se brine o ravnomernom regionalnom razvoju i nedovoljno razvijenim područjima, piše u prethodnoj strategiji održivog razvoja opštine Kovačica. Prva radionica plana razvoja opštine Kovačica od 2022. do 2028. godine održana je 15. oktobra u Kovačici. Detaljnije kazuje šef odseka za lokalni ekonomski razvoj Daniel Magdu. To je jedan krovni strateški dokument koji su u obavezi, a i dobro je da nisu u obavezi da imaju sve lokalne samouprave na teritoriji Srbije, koji se radi po novom planskom sistemu. Do sada su imali strategije, sada se to zove drugačije, radi se drugačije, ali suštinski sličnost je u tome što je dokument kojim se strateški planira razvoj naše zajednice. Inače, izradu ovog strateškog dokumenta je podržao Pokrajinski sekretarijat za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu, od koje je opština Kovačica dobila sredstva u visini od 642.000 dinara na konkursu. Takođe, danas je prva radionica kojom ćemo uvodna, praktično kojom ćemo predstaviti ciljnim grupama, odnosno za danas je predviđene su danas ciljne grupe u smislu predstavnika naših sela, onda opštinske uprave, odnosno opštine, ne samo opštinske uprave, nego opštine u celini i javnih komunalnih preduzeća. Ukupno će biti pet radionica. Ukupno će biti pet radionica, gde će biti uključen i nevladin sektor, ciljne grupe koje su vezane za školstvo, ekologiju, odnosno privredu, što je jako bitno, ruralni razvoj i poljoprivredu. A ono što je novo, što pretpostavljam, ne znam, nisam video u medijima, niti igde na internetu, da je jedna opština, osim naše, mi ćemo primeniti u ovom planu razvoja jedan inovativan pristup koji se možda nije radio toliko u našim krajima, u našoj zemlji, a to je princip rural resilience na engleskom jeziku, odnosno na srpskom bi bilo to ruralne neelastičnosti. Šta to znači? To znači prilagođavanje našeg strateškog dokumenta na taj način da će svi ti akcioni planovi, odnosno aktivnosti, odnosno projekti, biti usmereni na to da u slučaju da dođe do nekih uticaja spoljašnje sredine na koje mi ne možemo kao zajednica da utičemo, kao na primjer evo vidimo danas, ovih dana što se dešava u Britaniji, kako da mi budemo elastični na te izazove i kako da mi budemo samoodrživi. Da što manje zavisimo od nekih spoljašnjih negativnih uticaja na razvoj naše sredine. Tako da ćemo to, imamo i konsultante koji isto rade na izradi ovog plana, tako da imamo jednu dobru ekipu i imat ćemo jedan dobar i kvalitetan dokument po meri građana, jer će građani da ga prave i građani da ga definišu. O izradi plana razvoja opštine Kovačica govori i pomoćnica predsjednika opštine Kovačica Marijana Melišova. Opština Kovačica je dobila po konkursu od Pokrajinskog sekretarijata za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu sredstva za izradu plana razvoja opštine Kovačica za period od 2022. do 2027. Izuzetno smo zahvalni na tom doprinosu, jer taj izrada tog plana će omogućiti još bolje, doprineti zapravo još boljem razvoju i bržem razvoju opštine Kovačica, a to što je značajno je da je ovaj plan sačinjen po meri i potrebama naših građana.